Moj vaš večerašnji gost u emisiji Puls grada, kao što ste imali priliku da čujete, je načelnik opštine Istočna Eliđa, Marinko Božović. Gospodine Božoviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našao. Evo, 2021. godina je iza nas, teška, tugovna, teretna. Izuzev virusa korone donijela je i poplave. Evo da sumiramo generalno tu 2021. godinu koja je bila, možemo slobodno reći, teška, mada većina godina u Republici Srpskoj su teška, ali evo 2021. je bila specifična. Pa jeste, evo u 2021. odnosno u novembru mjesecu zadesile su nas poplave. U svakom slučaju, evo, imali ste priliku i naši sugrađani, a svi oni koji žive u Republici Srpskoj, u gradu Istočno Sarajevo, da između ostalog, zahvaljujući i vašem mediju, sve ono što se dešavalo tada na Istočnoj Eliđi dobiju blagovremeno, pravovremeno i da budu informisani na pravi način o svim onim stvarima koje su se tada desile na Istočnoj Eliđi. 2021. godina, godina u kojoj je Istočna Eliđa prošla kroz neki jako težak period, uspjeli smo je, rekao bi, uspješno završiti, započeli niz jako važnih kapitalnih projekata i kao lokalna zajednica radili na institucionalnom jačanju nas kao lokalne zajednice, odnosno jedinice lokalne samouprave, koja je u 2021. godini formirala još jedno javno preduzeće koje je evo već nekih 5 ili 6 mjeseci uspješno radi, preuzima sve one funkcije zbog kojih je osnovano, radi se uslužnom servisu, javnom preduzeću koje je preuzelo održavanje zajednica etažnih vlasnika. Evo već početkom 2022. godine očekujemo realizaciju nekih sitnih projekata koji su predsjednice zajednica etažnih vlasnika pisali uz sufinansiranje opštine Istočna Eliđa. Kad je u pitanju Centar za kulturu i informisanje opštine Istočna Eliđa, on bi evo početkom 2022. godine trebao da profunkcioniše u svom punom kapacitetu. Također sportsko-rekreativni centar. U 2021. godini smo radili na nabavci određenih prostorija za potrebe naših javnih preduzeća, ustanova, nevladnih organizacija koje su od opšteg interesa za opštinu Istočna Eliđa. Pokrenuli projekat mosta, nastavka aerodromske ceste, u tim nekim stvarima pokrenuli nekih 10 regulacionih planova koji treba evo da budu završeni već početkom 2022. i da budu preduslov za određene neporeske prihode koji treba da se dese u samom budžetu opštine. Iz svih tih neporeskih prihoda, odnosno izdatih građevinskih dozvola, da realizujemo značajne infrastrukturne projekte koji se odnose prije svega na razvoj saobraćajne infrastrukture koja podrazumijeva svu infrastrukturu vezanu za jednu saobraćajnicu od kišne fekalne kanalizacije, kablovske kanalizacije, razvoja elektromreže. Već krajem 2021. godine imali smo određene sastanke sa direktorima javnih preduzeća gdje smo usaglasili svoje planove prije usvajanja budžeta za 2022. i na osnovu svega onoga što smo u proteklom periodu uradili i na osnovu svih procjena koje imamo za 2022. iskreno se nadamo da će 2022. godina, pored toga što je to izborna godina u Republici Srpskoj, za opštinu Istočna Eliđa sigurno biti jedna od najuspješnijih godina do sada. U 2021. godini ste prilično dobro, ako ne i odlično, odgovorili na epidemiju virusa korona. Opština Istočna Eliđa kao jedna od najprometnijih opština uz Istočno Novo Sarajevo i Pale imala, ukoliko se ne varam, najmanji broj zaraženih. Pa evo, znači ono što su štabovi, odnosno štab za vanredne situacije koji još uvijek djeluje na teritoriji naše opštine, što je smatrao, a to je da skupove značajno treba ograničiti, da treba voditi računa o bespotrebnim kontaktima i sve ono što mi možemo da sugerišujemo, da pomognemo našim zdravstvenim ustanovama, prije svega javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja. Mi kao lokalna zajednica smo u periodu koji je iza nas i uradili. U svakom slučaju, zahvaljujući prije svega zdravstvenim radnicima, zahvaljujući na neki način odgovornosti svih naših stanovnika, nalazimo se u takvoj situaciji da je broj zaraženih koji dolaze iz Istočne Eliđe u ovom periodu jako mali. Ja se iskreno nadam da će to tako i ostati. Kako raspoloženje vlada za ulazak evo u 2022. godinu? Pominjete neke projekte koji su započeti. Dio tih projekata trebao bi da bude realizovan u 2022. godinu. Neki planovi za evo ovu godinu koja je već počela?
Pa evo, ono što je sigurno, to je da će spomen obilježje na Veljinama u 2022. godini biti završeno, da će veliki broj, odnosno dio radova na parku koji se nalazi ispred hrama Svetog Vasilija Ostruškog na Veljinama također biti završen, da će određeni sitni poslovi i projekti vezani za šetalište dr. Miodrag Lađić dodatno biti uređeni, koje kako bi se ono dodatno uljepšalo. Radit ćemo na izgradnji od ljetne scene koja će se nalaziti na ovom prostoru i sve ono što smo najavljivali vezano za ulicu Miodraga Lazića i na ovo šetalište koje je evo, u ovoj godini će dijelom biti nastavljeno s obzirom da su sredstva koja smo planirali za nastavak šetališta preusmjerena na korito rijeke Željeznice. Nedavno su evo počeli radovi kada je u pitanju zaštita tog dijela riječnog korita. Pored svega toga, ono što Istočna Iliđa stavlja u svoj fokus, to je razvoj privrede i stvaranje preduslova za dolazak privrednih subjekata na teritoriju naše opštine i rekao bih da u tome prednjačimo u odnosu na sve opštine koje se nalaze na ovoj regiji. Jednostavno pokušavamo da iskoristimo svoju prednost vezanu za magistralni put M18, iako nam on stvara značajne probleme. Evo vidjeli ste već krajem 2021. godine imali smo jednu tačku na samoj sjednici, posljednjoj sjednici u 2021. godini na kojoj smo donijeli određene zaključke vezano za SETO rutu 2B, a koja se odnosi na proširenje magistralnog puta na dijelu koji prolazi kroz Istočnu Iliđu. Kao što nam je taj put jako bitna i važna konkurentska prednost u odnosu na ostale opštine, na neki način nam je i kamen spoticanja ukoliko taj projekat bude realizovan na način kako je to zamišljeno, bez nekih uslova koje mi kao lokalna zajednica dajemo projektantima. Ja se iskreno nadam da će sve ono što je na Skupštini u vidu zaključaka usvojeno biti i realizovano, odnosno da će projektant i naručilac projekta, radi se o Direkciji Evropske komisije za Bosnu i Hercegovinu, usvojiti, prihvatiti i da će se ovaj put proširiti, da očekujemo njegovu vrlo brzu realizaciju. Dakle, glavni projekat i ulazak investitora u radove gdje bi se stvorili jako bitni dodatni uslovi za dolazak novih investitora. Pored svega toga krenuli smo u projekat Mosta Plavi Anđeli. Očekujemo njegov završetak već u aprilu, najkasnije do maja 2022. godine i njegovo povezivanje nastavkom ulice Aerodromska koji bi trebao da spoji Most Plavi Anđeli sa ostatkom opštine, odnosno sa ovim dijelom poslovne zone Radulovac. U poslovnoj zoni Radulovac imamo najavljene neke nove investitore i sve će to na neki način multiplicirati broj ljudi koji rade na Istočnoj Iliđi i sigurno uticati po različitim osnovama da životni standard svih naših stanovnika bude veći. To je kada je riječ o privredi. Pominjali smo i kulturu, dakle, otvoren je, tako reći, Centar za kulturu i informisanje. Ono čega se nismo dotakli, što je također jako bitna stvar za opštinu Istočna Iliđa, to je funkcionisanje nevladinog sektora i prije svega značajna izdvajanja sredstava za sportske kolektive. Pa opština Istočna Iliđa ima čime da se pohvali kada je u pitanju broj sportskih kolektiva koji egzistiraju, rade i takmiče se, a koji svoje sjedište imaju na Istočnoj Iliđi. Dakle, radi se o jedinom premijer ligašu, a to je košarkaški klub Igman koji je sa Istočne Iliđe, odnosno ženski košarkaški klub koji je stabilan premijer ligaš. U svakom slučaju, pored košarke ženske, također tu je i muška košarka, fudbalski klub Famos koji je u ovom jesenjem dijelu polusezone odigrao jako značajnu ulogu u drugoj ligi Republike Srpske i Istok. Pored toga, borilački sportovi, evo, uključili smo se u 2021. godini organizaciju nekoliko sportskih takmičenja zajedno sa našom susjednom opštinom. Radilo se o boksarskom takmičenju za najmlađe, također dva judo turnira, jedan na teritoriji Istočne Iliđe, jedan na teritoriji Istočnog Novog Sarajeva i sigurno da će oni u narednom periodu iz godine u godinu biti organizovani na našem prostoru i da će naši sportski kolektivi i svi oni koji se tu takmiče imati još bolje uslove. U 2022. godini planiramo razvoj, odnosno rekonstrukciju sportskog kompleksa u Vojkovićima, odnosno dogradnju određenih prostorija, određene stvari koje su trenutno
otprilike došle do toga da ih je potrebno renovirati, će biti realizovane i imat ćemo značajno bolje uslove za sve one koji koriste sportsko-rekreativni centar u Vojkovićima. U svakom slučaju, veliki broj sportista, značajan broj kulturnih manifestacija koje se dešavaju i na samoj istočnoj Iliđi, a i u susjednim opštinama koje opština Istočna Iliđa sufinansira. Evo, imamo sad već Bogojavljansko plivanje, to je jedna od manifestacija koja će ove godine biti organizovana pod pokroviteljstvom Centra za kulturu i informisanje uz nosioce ove aktivnosti, a to je Srpsko kulturno-umjetničko društvo Vojkovići, Judo klub FAMOS i Srpska pravoslavna crkva, crkvena opština Vojković. Naravno, generalni pokrovitelj je opština Istočna Iliđa i ja ovu priliku koristim da sve one koji su evo prethodnih godina dolazili u Vojkoviće na bogojavljenje i imali priliku da uveličaju ovaj zaista veličanstveni skup, dođu i 2022. godine. Nismo znali, s obzirom da je taj dio rijeke Željeznice gdje se dešavaju, gdje je plivanje rijeka odnijela, evo, zahvaljujući ovim građevinskim firmama koje rade na ovom dijelu rijeke Željeznice i 2022. ćemo nastaviti sa ovom manifestacijom i ona sigurno neće biti prekinuta. Evo za kraj, jeste li zadovoljni radom i odlukama Skupštine? Bilo je tu u proteklom periodu nekih trzavica gore-dole. Evo sad to već nekako djeluje da se stabilizovalo, da je već mnogo bolja situacija. Kako ste vi zadovoljni generalno radom lokalnog parlamenta? Pa, Skupština opštine Istočna Iliđa je u 2021. godini imala 6 posebnih sjednica, 11 redovnih sjednica i to je sigurno zapažen rezultat. Na svim tim sjednicama doneseno je preko 300 odluka, pokrenuto nekoliko regulacionih planova, odnosno malo prej sam rekao 10 regulacionih planova, donešena strategija razvoja opštine za naredni desetogodišnji period. U svakom slučaju, ono što je veza izvršne i zakonodavne vlasti, odnosno Skupštine opštine Istočna Iliđa, u 2021. godini je funkcionisalo na jednom izuzetno visokom nivou i ja bih rekao da sve ono što je izvršna vlast zamislila, zakonodavna vlast je putem donošenja odluka i svega onoga što je u nadležnosti zakonodavne vlasti na vrijeme transparentno provela i stvorila preduslove da se opština Istočna Iliđa nastavi razvijati sigurno uz viziju koju imamo i kako vidimo opštinu Istočna Iliđa, da ćemo u periodu koji je ispred nas, odnosno 2022., 2023. i 2024. godina, zaokružiti određene stvari na samoj Istočnoj Iliđi, infrastrukturno obezbijediti određene prostorije, između ostalog i za administraciju opštine, obezbijediti prostorije za naša komunalna preduzeća. Evo, u 2022. godini će javno komunalno preduzeće Komil otvoriti svoje nove prostorije. Dakle, to je još jedno preduzeće koje je Istočna Iliđa u periodu od 2016. do danas formirala i koje uspješno funkcioniše, radi, obavlja svoju djelatnost i u tom pravcu razmišljamo i u narednom periodu i sigurno ćemo stvarati određene preduslove da se određeni i određena izvorišta vode koje postoje na Istočnoj Iliđi stave u kapacitete u ovom momentu javnog preduzeća Vodovod AD Istočno Sarajevo, a sigurno da kroz onu studiju koju smo u periodu koji je iza nas usvojili, uradimo određene korake koji će omogućiti da Istočna Iliđa bude potpuno nezavisna kada je u pitanju vodosnabdijevanja, da naši stanovnici u onim ljetnim danima kada dolazi do određenih redukcija, kada je nivo vode na izvorištima jako nizak, imaju dodatne izvore vode i da na takav način i naša opština i susjedne opštine nemaju problema sa redukcijama vode. Gospodine Božović, hvala vam najljepše na izvornom vremenu. Hvala vama. Evo, ja ovu priliku koristim još jednom da svim našim stanovnicima poželim sve najbolje u 2022. godini. Uz tradicionalni pozdrav, mir Božji Hristos se rodi, da još jednom čestitam Dan Republike Srpske i da evo se i u narednom vremenskom periodu družimo. I ja vam se još jednom kao medijskoj kući zahvaljujem na svemu onome što radite za opštinu Istočna Iliđa. Hvala, tu smo na usluzi građana. Hvala.
Poštovani gledaoci, dakle, bio je ovo načelnik opštine Istočna Eliđa, Marinko Božović, sa kojim smo razgovarali o planovima za ovu godinu, 2022. i naravno sumirali smo neke rezultate iz 2021. godine.